Pa meni je žao što mi nismo uspjeli sada da uđemo u formiranje nove vlade na osnovu nove reorganizovane strukture. Željeli smo to, imali smo, imamo i pripremljene određene prijedloge, usaglašene manje više kako bi to trebalo da izgleda. Ali s obzirom da je došlo do brze evo, ove situacije svega, implementiranje izbornih rezultata, sve ovo što nas čeka, nije bilo prilike, ali će to ostati svakako da se u nekom narednom periodu da se uradi. Konkretno ministarstvo za izbilice, pošto je taj problem, odnosno rješenje. Pa jeste, bio je jedan prijedlog dakle, da se ono pretvori u jednu drugu formaciju, bilo da je riječ o sekretarijatu ili kao jednom odjeljenju ili resoru u okviru nekog ministarstva. Dakle, postoji takva varijanta, s obzirom da jeste, da je uglavnom implementirano sve ono što je vezano za povratak, uglavnom kažem. Ali isto tako ima i nešto drugo, ono što se meni jako dopada, to jeste zahtjev socijalnih partnera. Dakle, jeste da se stavi više akcenta, više pažnje na nešto što jeste rad, zapošljavanje i privreda. I svakako da će u toj budućoj reorganizovanoj, da kažem, vladinoj strukturi to biti primarno jedno mjesto. Ali, kažem, žao mi je što sad nismo uspjeli. Mi smo čak i pravili neku, da kažem, šemu po to je eventualno budućoj nekoj organizacionoj šemi, ali evo, sad ćemo formirati vladu na osnovu ovih ministarstava kako sad imamo, ali ćemo onda zajedno doći do toga kako to vlada treba da izgleda da bi bolje prosto odgovorila svim potrebama u društvu.